U predsjedništvu Bosne i Hercegovine u Sarajevu u toku je svečani prijem povodom 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, prisutnim se obratio predsjedavajući Željko Komšić. Želio bih izraziti nadu da Bosna i Hercegovina, nakon svih ovih događaja kroz koje je prošla u svojoj burnoj istoriji kao nezavisna država, će napokon ući u jednu fazu normalne i stabilne demokratske države. Činjenica jeste da Bosna i Hercegovina toliko vremena nakon referenduma o nezavisnosti, a pogotovo evo 14 godina nakon završetka rata, bori se sa svojim unutrašnjim kontraverzama. 2014. izborna godina, nadam se, bez obzira što bude na izborima ove godine, da će Bosna i Hercegovina dobiti vlast koja će shvatiti važnost trenutka u kojem se nalazi, koja će shvatiti važnost na kraju krajeva i požrtvovanje i žrtve za ovu zemlju i za sve ljude ove zemlje. Jer sigurno s ovog mjesta tako izgleda da ulazimo u jednu novu fazu, jedno novo vrijeme Bosne i Hercegovine. Koliko će ono biti dobro, koliko će biti loše, ovisit će o svima nama, a prije svega o ljudima koje ovaj narod izabrao i odlučio da vodi ovu zemlju. Odluku o podnošenju zahtjeva za priznanje Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine kao nezavisne države predsjedništvo izglasalo 20. decembra 1991. godine, a mjesec dana poslije potvrdila je i Skupština. Tome su se usprotivili srpski članovi, nakon čega je Radovan Karadžić poručio: nemojte da mislite da nećete dovesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod u nestanak. Koja je tada bila najveća greška onih koji su krenuli putem nezavisnosti, za TV1 govori Ejup Ganić, tadašnji član predsjedništva. Polovinom decembra 1991. Evropska zajednica usvojila je deklaraciju kojom se daje mogućnost jugoslovenskim republikama da apliciraju za status nezavisnih država. Robert Banditer uslovio je međunarodno priznanje BiH raspisivanjem referenduma. Tokom donošenja odluke na predsjedništvu Socijalističke republike Bosne i Hercegovine o tome hoće li ga biti, članovi iz reda srpskog naroda bili su Biljana Plavšić i Nikola Kojević. Nažalost nisu imali autoritet, oni su slušali nekog šta će im reći. Polako su, kako da kažem, bežali te odgovornosti. A slušali su, kaže Ganić, Miloševića. Milošević je bio naravno perfidan igrač, on je isturao druge. On je govorio da su oni malo ludi, ovdje Karadžić, Mladić, a u stvari ujutro bi im davao zadatke, a pred stranim delegacijama izigravao je nekog čovjeka koji ima neku širinu. A Milošević je u stvari imao jasan plan: stvoriti veliku Srbiju, a samo zapadni dio BiH dati Tuđmanu. Svjesni te ideje i onoga što je nezavisnost donijela Hrvatskoj, traženo je od Ujedinjenih nacija da pošalju plave šljemove. Rekli su: ne možemo mi da šaljemo trupe svaku zemlju koja možda će biti napadnuta. Nismo sigurni da ćete biti napadnuti. U toj cijeloj nesigurnosti odlučeno je raspisati referendum s pitanjem: jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih naroda i svih onih koji u njoj žive? Od nešto više od 2 miliona građana za takvu BiH glasalo je 99,44% građana. Zahvaljujući referendumu mi postojimo. Danas nema dovoljno snaga koji mogu rasturiti Bosnu i Hercegovinu, bez obzira što ona ima toliko neprijatelja. A najveća greška koja je napravljena u vrijeme priče o referendumu bila je nemogućnost predviđanja da će se desiti genocid. Mi nikad nismo vjerovali da u srpskom narodu postoje elementi koji su spremni da naprave genocid. Nažalost, to se desilo, tako da ako tražite taj kiks, onda možda je to bio kolektivni kiks u predviđanju koliko daleko si je ta struja Miloševićeva spremna da ide.